I mogu reći da mi je taj dan promijenio život. Promijenio mi život u smislu da su nakon nekog vremena mi došli i urednici i tražili da točka na i ne ide više svaki tjedan, nego svaka dva tjedna, na što ja nisam pristao, rekao sam ili će ići svaki tjedan ili neće ići nikad. I to popodne se zapravo dogodila jedna situacija koja je zapravo pokazivala koliko je zapravo i on bio jak i koliko je on imao utjecaja da budemo na čistu. Znači, došao sam i napravio sam svoj tekst. Ne, mi, ajmo se ne ponašati kojiš da je Mamić Sauran, pa da ne spominjemo njegovo ime. Ne, sve u redu. I znači, ja sam došao u redakciju i kak se zove... Ne, Voldemortovo se ime ne spominje Sauron, a mislim da smije spomenuti, ili tako? Da, ali ga ne zovu Sauron, nego ga zovu nekako. Da, da, ali Voldemort kao. Da, on je Hiku Šelmar. Ok, došao si i? Da, i došao sam u redakciju i kao trebalo je nešto napisati. Sad je kolumna na drugoj strani, taj dan trebala biti posvećena njemu i onda radim najveću svoju grešku. Umjesto da je to napisao ili glavni urednik ili tadašnji urednik sporta, koji ja, tada ja to nisam bio, oni su odlučili da ja napišem sam, da se branim protiv njega i onda sam ja to odlučio napisati. Na ovako na fin i decentan način sam probao to objasniti što se tamo dogodilo. I zapravo sam shvatio da sam u tom trenutku ostao sam. I na neki način od tog trenutka sam zapravo i poželio otići. Na kraju sam i otišao. Čak sam bio i u Beogradu 3 mjeseca kad je Prosinečki potpisao za Zvijezdu. Tamo sam kao njega pratio. Malo su me probali i maknuti i otišao sam iz tih nekih drugih razloga, nakon toga je otišao u Forum iz Večernjaka i eto, to je ta epizoda sa Zdravkom Mamićem.